Ne menja se ništa kada su u pitanju termini za najnovija filmska ostvarenja koja stižu u Staru i Novu Pazovu. Ponedeljak, utorak i sreda od 8. do 10. maja. Marmađuk i Papin egzorcista, a sljedeće nedjelje Mačke u muzeju i Tri musketara. To je samo deo filmske ponude, a maj donosi i raznovrsne muzičke sadržaje, pri čemu će najviše biti folklornog stvaralaštva. Između ostalog, zonska i opštinska smotra, dece i odraslih, 14. i 27. maja. To su festivali ili već susreti koje organizuje Savez amatera opštine Stara Pazova. 14. maja u prostoru pozorišne sale Stara Pazova u 10 časova bit će održana zonska smotra folklora kada su u pitanju deca, a 27. maja opštinska smotra folklora, ali sada su u pitanju odrasli. Tako da onaj sistem takmičenja je već krenuo tamo početkom marta i kreće i dalje. Od 25. do 28. maja u Novoj Pazovi će biti 16. festival dečijeg folklora Razigradna mladost u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Mladost, dok će folklorni ansambl Klasije društva Čmelik iz Stare Pazove svoj godišnji koncert održati 27. maja. Zbog velikog interesovanja 17. maja u Staroj Pazovi će ponovo nastupiti Sandra Silađev sa komedijom Date, dok će Staropazovačko pozorište VHV sa predstavom Kovači učestvovati na pokrajinskom festivalu u Bačkoj Palanci. Ono što nas još očekuje jeste jedan javni čas muzičke škole, muzičke sekcije Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Stare Pazove, koji će biti 19. maja u 19 časova. Također koncert gradskog hora će biti održan posle dužeg perioda, će biti održan 25. maja u 20 časova u prostoru pozorišne sale Stara Pazova. Kompletan pregled programa u kulturi objedinjen je u kulturnom informatoru koji se može pronaći u Centru za kulturu, pozorišnoj sali i pojedinim prodavnicama.